Dobroveče, vi pratite vesti. U subotu, nedelju i ponedeljak, dakle 23., 24. i 25. marta, bit će zatvoren put od Lidla kroz Novu Pazovu sve do Batajnice zbog postavljanja završnog sloja asfalta i horizontalne signalizacije na ovoj deonici, saopštili su Putevi Srbije. Kao alternativni pravci, tokom trajanja završnih radova preporučuju se autoput Beograd-Novi Sad i okolne ulice. Također radi se i rekonstrukcija puta koji prolazi kroz Staru Pazovu. Skida se stari sloj asfalta u ulici Kralja Petra I. Oslobodioca. Ulica nije zatvorena, ali se zbog radova saobraćaj odvija otežano i nadležni apeluju na strpljenje i oprez. Predsjednica Narodne skupštine Ana Brnabić rekla je, komentarišući njen izbor za predsjednicu parlamenta, da je dobro da se rotiraju ljudi i da niko nije predodređen za neku funkciju, kao i da Srbija tako ide napred. Vlast i Aleksandar Vučić ponudili su opoziciji ruku, ali ta ruka je ostala da visi u vazduhu, kaže Brnabićeva. Brnabićeva istakla da se prihvatila posla koji je važan i da će pokušati da pruži sve od sebe da parlament bude otvoreniji za javnost, te da unapredi saradnju sa drugim parlamentima. Načelnik Komisije za primjenu vojno-tehničkog sporazuma Zoran Jovanović izjavio je povodom navoda premijera privremenih prištinskih institucija Aljbina Kurtija o kretanju snaga Vojske Srbije u blizini administrativne linije sa Kosovom da je reč o nastavku kampanje dezinformacija usmerenih protiv Vojske Srbije i snaga bezbednosti Republike Srbije sa ciljem podizanja tenzija. Državni sekretar u Ministarstvu odbrane Nemanja Starović istakao je da je zapravo reč o redovnoj patroli duž administrativne linije u bliskoj koordinaciji sa KFOR-om. Povodom titule Kupa Srbije koja je zasluženo otišla u ruke odbojkašice jedinstva, danas je organizovan svečani prijem kod predsjednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića. On je čestitao devojkama na još jednom u nizu trofeja. U ime lokalne samouprave klubu uručio čekove od po milion dinara i također najavio izgradnju dve sportske hale u Starim Banovcima i Staroj Pazovi. Do kraja godine će biti završena hala u Starim Banovcima, bar će tamo biti hala koja će zadovoljavati sve uslove. Više ne morate da igrate u Rumi, igraćete na teritoriji naše opštine. Ove godine projektujemo halu u Staroj Pazovi, a izgradnja kreće sledeće. Ona će biti na mestu gdje je sada teren jedinstva, a postojeća hala se ruši, najavio je prvi čovjek opštine. Kapiten jedinstva Milica Medved je Radinoviću poklonila uramljenu grupnu sliku sa finala kupa, a predsjednik kluba Bogdan Mamuzić se zahvalio opštini na podršci bez koje ne bi bili tu gdje jesu. U ovoj sezoni se, pored titule Superkupa i Kupa Srbije, odbojkašice nadaju i troduploj kruni. Zahvalne su na podršci i ljubavi koju dobijaju sa svih strana. Ovo zasigurno nije posljednji prijem. Timu jedinstva je u cilju još mnogo uspeha, a ono što svi iščekuju na proleće jeste da Staropazovački klub opet podigne najsjajniji trofej. Maksimalna maloprodajna cena dizela i benzina bit će viša za 2 dinara. Litar dizela košta će 201 dinar, a benzina 187 dinara. Rečeno je danas Tanjugu u Ministarstvu trgovine. Nove cene goriva objavljuju se svakog petka do 15 časova. Nakon današnjeg ispita iz matematike za malu maturu, osmaci, testi iz srpskog i predmeta po izboru polažu sutra 23. marta od 9 do 11 sati, odnosno od 11.30 do 13.30 časova. Od 25. marta do 5. aprila analiziraju se rezultati promenog završnog ispita i sumiraju isti. Generacija osmaka ima oko 65.000 dece, a najveći broj dece uz obavezni test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika i matematike, polagaće geografiju. Na teritoriji Staropazovačke opštine probu mature imaće 618 osmaka. Srpska pravoslavna crkva slavi praznik svetih 40 mučenika. Mladi bračni parovi obeležavaju mladence. Prema običajnom kalendaru od danas se koristi mlado povrće. Dobro je jesti med, kuvanu koprivu i zelje. Gosti mladencima donose poklone koji bi trebalo da olakšaju svakodnevni život novim supružnicima. Najočuvaniji običaj je pravljenje obrednih kolačića, mladenčića, koje mlada daruje gostima. Kolačići simbolizuju dug, srećan i sladak život. U pojedinim delovima zemlje mladenčići se mese u svakoj kući. Kaže se i da vreme u mladencima najavljuje vreme tokom proleća.
Stigli smo i do informacije iz sporta. Za vikend se igra posljednje kolo u okviru Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije. Odbojkašice Jedinstvo u subotu od 16 časova gostuje ekipi Partizan FBET, dok Omladinac istog dana od 17 časova dočekuje Železničar iz Lajkovca. Odbojkaši Jedinstva drugog dana vikenda igraju na svom terenu protiv trećeplasiranog Partizana. Ovaj duel zakazan je za 19 časova. Za vikend se igra 19. kolo fudbalskih liga, a u okviru Srpske lige Grupa Vojvodina drugog dana vikenda na stadionu u Belegišu odigraće se opštinski derbi između Podunavca i Staropazovačkog Jedinstva. Omladinac istog dana gostuje Kabelu u Novom Sadu. U okviru 19. kola Vojvođanske lige Grupa Jug, Radnički iz Nove Pazove gostuje u Bačkom Jarku ekipi Mladosti, Dunavi Starih Banovaca igra u Pećincima protiv ekipe Donji Srem 2015, dok Jadran u Golubincima igra sa Radničkim iz Šida. U okviru 18. kola Sremske lige Sreman će u nedelju u Vojki dočekati Graničar iz Kuzmina. Sve utakmice zakazane su za 15 časova. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove sutra od 19 časova u okviru posljednjeg 18. kola Super rukometne lige dočekuju na svom parketu ekipu Vojvodine iz Novog Sada. Mladost je trenutno na 7. mjestu tabele, dok njihov sutrašnji rival zauzima posljednje 10. mjesto. Srpski teniser Dušan Lajović eliminisan je u prvom kolu Mastersa u Majamiju, pošto je Gael Monfils pobedio Srbina rezultatom 2-0 za sat i 34 minuta igre. Posle eliminacije Lajovića i Miomira Kecmanovića i odustajanja Novaka Đokovića, jedini srpski predstavnik u Majamiju je Laslo Đere. Prvog dana vikenda ujutru još ponegde slab prizemni mraz, tokom dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 0 do 8, a najviša od 18 do 22 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.